Ide boks, poštovani gledalci, ponovo femicid, ponovo ubistvo žene od strane onih koji pucaju leđa nemoćnim osobama u centru grada. Ovog puta čini to pripadnik policije. Policija nas, ljudi dragi, umjesto da štiti, počela ubijati. U Tuzli, u trgovačkom centru, policijski inspektor ubija ženu pucajući u nju sa 16 metaka. Ubica je bio na godišnjem odmoru, a pravila kažu da su pripadnici policije svoje službeno naoružanje obavezni ostaviti u matičnoj policijskoj stanici za vrijeme trajanja odsustva. I ljudi dragi, onda ide poražavajuća vijest. Niko iz Tuzlanskog MUP-a nije postavio pitanje gdje je pištolj koji je ubica koristio i morao ga ostaviti. Niko to ne provjerava. Jer to se sasvim sigurno i ne radi u takvim slučajima. Nije to izdvojeni slučaj. Kulminacija, kao što je rekao, ubistvo. Da li je moguće da osoba koja je već sankcionisana zbog vožnje u alkoholisanom stanju radi takve stvari? Ali koga to briga? Kad su nadležni u pitanju. Pogledajte, mi raspravljamo o službeniku koji dolazi iz policije, u kojoj su ljekarski pregledi obavljeni zadnji put 1993. godine. 3 decenije nadležni ne rade ljekarske preglede. I to kaže svekoliko javnosti direktor uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona Dževatko Roman. I dodaje da ranije nije naišao na podršku nadležnih za vršenje ljekarskih pregleda svih zaposlenih zbog visine troškova. Znači li to, poštovanje, da je bolje da policija ima problem u svojim redovima, pa možda i psihičke prirode, nego da ih pregledaju? I pritom je direktor rekao Roman što znači nadležni. To su neki ljudi iz šume, iz pećine, neki nepoznati, neki sektaši. Ko direktor rekao Roman? Imena, prezimena nadležnih koji su iz kojih pobuda uradili to što rade. Recite nam ko su nadležni. Jesu li ti nadležni odgovorni za takvo stanje u toj policijskoj upravi koje je kulminiralo ubistvom nedužnih žena? Da je kako je i vi bi direktore, odnosno kako nije, i nadležni zbog takvih propusta morali odgovarati. Čuj, nadležni nisu dali. Pa ako nam direktore Roman ne kažete imena, vjerujte da snosite odgovornost za ovo što se desilo. Direktore, odnosno čovječe, kako da kažem, u ovoj užasnoj situaciji. Sve ide na mlin priče o činjenici da na izbornim listama se nalaze ljudi koji nemaju obavezu dostavljati potvrdu u svom mentalnom zdravlju. Onda se pitamo ko nas vodi. Ovo stanje u kojem smo trenutno, ovo bestežinsko stanje, u kojem imate live prenos monstruoznog iživljavanja nad ženom koji kulminira mučkim ubistvom, desilo se na prostoru iste te policijske uprave. Kuća u kojoj je monstrum oduzeo život Nizami Hečigović prije par mjeseci bila je na nekoliko koraka policiji i oni hudi i tu zakasni. Kad sve ovo vidiš, kako je trulo i nažalost vodi ka porastu ovakvih situacija, sad je više nego očito da nas ne štite. I ne samo to, nego kao što je rekao, ubijaju. Šta u svemu tome radi ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Hajrudin Mehanović? Šuti kao zaliven i nedostupan je medijima. Još jedno u nizu pitanja jeste, ovi ljudi iz Europe stvarno ozbiljno misle da započnu pregovore o prijemu Bosne i Hercegovine na europsku porodicu? Šta će po ovom pitanju raditi ministar unutrašnjih poslova Federacije Ramo Isak, u narodu poznatiji kao čovjek koji je u pravom smislu shvatio kako funkcioniše vlast u ovoj zemlji? Originalan pristup vlasti, čim osjetiš vlast, čim te instaliraju na funkciju, i to ni manje ni više na poziciju ministra unutrašnjih poslova, odmah zasuči rukave, instalira rodbinu na pozicije i državne jasle. A isti taj Ramo, početkom 2000. je ostao bez posla u policiji. Ministarstvo unutrašnjih poslova Zedo kantona. Jer je na svadbi svog prijatelja pred tadašnjim ministrovim sjedištem Zenice ispalio 3 metka iz službenog pištolja. Sin je u septembru 2021. godine otkrio da je opštinski sud u Zenici Ramu Isaka osudio 2 puta zbog nasilništva i prijetnji i da je 3. optuženica kantonalnog tužilaštva u Zenici također zbog nasilništva pala, zamisli, uslijed zastare. Ali njegovi sinovi u međuvremenu uključili se u politiku. Arnel 2019. imenovan ministrom za prostorno uređenje, saobraćaj i komunikacije, kao i zaštitu okoline u Zedo kantonu. I na izborima 2022. je dobio poslaničko mjesto u federalnom parlamentu. Drugi sin Rusmir 2020. izabran u gradsko vijeće grada Zenice, 2023. imenovan za direktora kazneno-popravnog zavoda u Zenici. Onda mi očekujemo da nam nešto pomakne se u ovoj državi. U državi u kojoj stanoviti Reuf Bajrović proziva ljude, točnije Sašu Magazinovića i Dragana Miokovića na nacionalnoj osnovi. To najstadiji kada više nema šta reći nego udaraj nisko, najniže. Nema šta reći, a kao eto imao je šta.
sve ove godine. Moj Reufe, ti si baš u stadiju u kojem pokušavaš nekom jadnom retorikom i mržnjom nadoknaditi sve promašaje u politici, pa daj na toj osnovi uhvati par poena. Znam, mnogi što mrze. Objašnjavam tebi i takvima da nema potrebe mrziti. Ćirilica je bogatstvo, recimo, kao primjer, i to Reufo veliko bogatstvo ove zemlje. To je pismo kojim je napisan i bosanski jezik. I ponavljam, Reufe, i tebi, takvima. Mijoković i Magazinović su bogatstvo različitosti na koju moramo biti ponosni, a ne jadno to koristiti. I za kraj proslava 40 godina od održavanja zimskih olimpijskih igara u Sarajevu. Lijepo je sjećati se tih dana ponosa koji smo tada imali. Ali šta ostao te manifestacije? Do tada najbolje organizovane. Ono što znamo, počeli smo sve tu priču sa Tonijem Cetinskim i hoće pjevati, neće pjevati. Koga je zvao? Zašto nije došao? Sad, na lavorikama slave u olimpijadi svi koriste. A šta je sa borilištima? Šta je sa svim onim stvarima koje su ostale i nakon rata, onakve kakve su sada? Šta uradit će novo komponovani od tih planina, tih olimpijskih ljepotica? Možda je najbolji prikaz dao Adi Ibrahimović u svojoj objavi na društvenim mrežama. Kaže čovjek, devastirana Skenderija, neuslovna Zetra, ruševne bobstaze na Trebeviću, ruševna skakaonica na Malom polju, Bjelašnica. Zatim, kompletna Bjelašnica, kako reče čovjek, pretvorena u manje ni više nego Alipašino polje. Stadion Koševo, Orono. Šta je sa olimpijskim hotelima? To smo mi. Ne do Bog nikome. Ali opet ima neka doza nade da će kad tad možda našoj djeci biti bolje.